Poštovani gledaoci, ovo su vijesti Radio Televizije Novi Pazar. Ja sam Lila Lipagicić. Ministrica rudarstva i energetike Zorana Mihajlović izjavila je danas da bi električna energija trebalo da poskupi kako bi Elektroprivreda Srbije mogla da nabavi opremu za proizvodnju uglja. Ističe da razumije što predsjednik Aleksandar Vučić kaže da struja neće poskupiti i dodala da je njen posao da kaže zašto bi to ipak trebalo da se dogodi. Ministrica je istakla da je proizvodnja struje jedina oblast u kojoj Srbija može da bude samodovoljna, pa čak i da izvozi. Moj zadatak je da građanima Srbije kažem struja nije jeftina, ona je skupa, to je najplemenitiji vid energije. Mi moramo da naučimo da štedimo, mi moramo da naučimo da budemo racionalni. U tom smislu, dakle, to je sve moj posao. EPS-u treba novac. Taj novac uzima kroz kredite, država to garantuje, ali je činjenica isto tako da mu treba i cena električne energije. Da li će biti, kada će biti, vlada će odlučivati u tome, Agencija za energetiku, ali ja prosto moram takođe nešto o tome da kažem. Održana je sjednica Savjeta za bezbjednost grada Novog Pazara. Tom prilikom prezentovan je izvještaj Policijske uprave Novi Pazar u vezi sa planiranim aktivnostima Matura 2022, koja će biti realizovana u cilju podizanja svijesti o bezbjednosti maturanata i ostalih građana tokom maturskih aktivnosti. Studenti građevinarstva Državnog univerziteta u Novom Pazaru osvojili su drugo mjesto na građevinijadi koja je ove godine okupila akademice 28 građevinskih fakulteta iz Srbije i regiona. Prvo mjesto osvojili su iz predmeta menadžment i organizacija građenja, a iz predmeta saobraćajnice treće. U sportskim vještinama bili su prvi u malom fudbalu, a drugi u košarci. A Novi Pazar jedan je od rijetkih gradova koji se može pohvaliti rekreacijnim centrom u srcu grada. Brojne su sportske aktivnosti koje je moguće ovdje upražnjavati, a sve u cilju očuvanja i poboljšanja zdravlja, prije svega djece i omladine, ali i građana starije životne dobi. Šta sve nudi ovaj centar, reći će nam direktor Emir Mehmedović. Pa upravo tako. Da bi naše građanstvo i svi naši sugrađani imali dobre uslove za bavljanje sportom i ostvarivanje nekih određenih rezultata u sportu, mi kao upravnici, da kažem, ovih sportskih institucija u gradu smo u obavezi da im obezbedimo maksimalno dobre uslove. Tu pre svega mislim na sportsku infrastrukturu, da je grad Novi Pazar sigurno dao velika sredstva i veliko ulaganje u posljednjih nekoliko godina, kako na otvorenim terenima i tako i na, da kažem, zatvorenim objektima. Grad Novi Pazar zasigurno posjeduje jednu od boljih sportskih infrastruktura kako u zemlji, tako i u regionu. Evo, mi se danas ovdje nalazimo na sportsko-rekreativnom centru koji obiluje velikom površinom, koji prima veliki broj naših korisnika svakodnevno i u povečernim satima, gde tu gravitira jedan veliki broj sugrađana, možemo reći hiljade i hiljade svakodnevno, tako da možemo reći da zaista ovo samo grad Novi Pazar posjeduje, da jedna ovako centralna sportska rekreativna zona se nalazi sa ovako okruženom prirodom u samom centru grada. Grad Novi Pazar također posjeduje i druge sportske objekte otvorenog i zatvorenog tipa. Odmah pored nas je sportska dvorana Pendik, gde smo svedoci brojnih sportskih rezultata i uspjeha naših dvoranskih sportova. Grad Novi Pazar također posjeduje još jednu novo izgrađenu sportsku dvoranu Doguš, koju smo, da kažem, odradili u prethodnom periodu. To je donacija turske vlade. Želim da kažem također da grad Novi Pazar samom izgradnjom sportske dvorane Duguš je rasteretio dosta u velikoj meri dvoranu Pendi, koja je zaista sada, da kažem, rasterećena i imamo priliku da razvijemo i neke druge sportove koje do sada nismo mogli. Tu je puno sportskih terena po naseljima. Tu imamo i sportsko-rekreativnu zonu na Borićima, koja je zaista jedno otkrovenje posljednjih nekoliko godina, gde se radilo dug period na uređenju tih sportskih terena, a posebno trim staze koja je duga skoro 3 km. Tu imamo veliki broj korisnika, što je zaista za svaku pohvalu. Također želim da napomenem i atletski stadion, koji pored samog atletskog stadiona imamo i sportsko-rekreativni kompleks koji sadrži također sportske terene koji koriste rekreativci. Atletski stadion znamo da je primarno za naše atletičare i za sve druge korisnike koji mogu koristiti usluge na atletskom stadionu, kako atletike, tako i fudbala i drugih sportsko-rekreativnih aktivnosti. Gospodine Mehmedović, grad Novi Pazar i rekreacioni centar ostvarili su plan da djecu iz virtualnog svijeta vrate u stvarnosti i sportske terene.
Pa iskreno da kažem, posle korone zaista smo naišli na veliki odziv ovde posete. Ljudi su na neki način prodisali, što bi se reklo, i koriste sve ove sadržaje u maksimalnoj meri. Znamo da je rekreacioni centar, što bi se reklo, blagodat ovog grada, jer ovde imamo veliki broj korisnika, kako dece, tako i srednjeg doba, da kažem, ljudi koji se rekreativno bave sportom, tako i stari koji koriste sve ove naše sadržaje koje imamo. Znamo da imamo puno sportskih terena, a svi oni tereni koji su aktuelni u zemlji su ovde, da kažem, odrađeni i izgrađeni, da naši rekreativci imaju tu mogućnost da koriste sve to besplatno, takođe i igrališta. Zaista možemo biti zadovoljni i puno nam znači kad vidimo velike gužve ovde na rekreativnom centru. To znači da smo sigurno u velikoj meri pomogli da ljudi izađu iz svojih kuća, da ostave tehniku i sve one, da kažem, elektronske segmente koji negativno utiču na razvoj, posebno dece mlađeg uzrasta, a tako i za starije. Hvala vam lijepo na ovom razgovoru. Poštovani gledaoci, gosti vijesti Radio Televizije Novi Pazar bio je direktor rekreacionog centra Emir Mehmetović. A sve studije u medicini koje su se bavile problemima gojaznosti kod djece dokazale su pozitivan efekat aktivnosti i boravka u prirodi sa pravilnim rastom i razvojem djece. Koji su razlozi za to? Za vijesti govori dr. Haris Plojović. Prvi razlog je fizičke prirode. Dakle, deca koja borave u prirodi imaju pravilan rast i razvoj kostiju i mišića. To je jako važno zbog toga što na taj način preveniramo nastanak mnogih bolesti, prije svega deformitete kičme koji su danas jako česti zbog toga što deca provode puno vremena za kompjuterom. Zatim i gojaznost koja je bila kod dece izuzetak u prošlom vijeku, a danas je jako česta, i naravno sve bolesti koje su povezane sa gojaznošću. Boravak u prirodi, aktivnosti u prirodi za vrijeme sunčanih dana, dakle prolećnih i letnjih mjeseci, su jako važni zbog sunčevih zraka i vitamina D. Vitamin D je neophodan za pravilan rast i razvoj kostiju, ali i za pravilno funkcionisanje imuniteta, koji je posebno važan kod dece, pošto uglavnom znamo da mala deca borave u kolektivima, obdaništima, školama, gde su jako česte respiratorne infekcije. Pored toga, postoji još jedna komponenta koja je jako važna, to je taj psihološki deo u čoveku, psihološki moment. I boravak u prirodi, dakle, pospešuje razvoj mozga, centralnog nervnog sistema, zbog toga što deca i omladina koja borave u prirodi, zapravo posebna moždana polja koja su vezana za upoznavanje novog okruženja, empatiju, povezivanje sa vršnjacima, istraživanje, dakle, novih zadataka i izazivanje samih pojedinaca da se aktiviranjem mašte, kreativnosti, prevaziđu neki zadaci u glavi, prosto utiču pozitivno na rast i razvoj dece i omladine. Pored toga, popravka raspoloženja, odnosno popravljanje raspoloženja boravkom u prirodi utiče se pozitivno na prevenciju mogućih bolesti u budućnosti, pre svega najčešći danas anksioznost i depresija. A prema posljednjim podacima štaba za vanredne situacije, u Novom Pazaru je u protekla 24 sata analizirano 8 brzih antigenskih testova. Nijedan nije pozitivan na koronavirus. Nema pacijenata priključenih na respirator, a u ovom izvještajnom periodu nije zabilježen ni jedan smrtni slučaj. U Sandžaku sutra umjereno oblačno vrijeme sa povremenim sunčanim intervalima. Jutarnja temperatura 7, najviša dnevna 20 stepeni. U Novom Pazaru prije podne oblačno sa slabom kišom, poslije podne razvedravanje. Jutarnja temperatura 4, najviša dnevna do 19 stepeni. I za kraj još jedna informacija. Zbog izvođenja radova na asfaltiranju puta Štavalj Duga Poljana danas će do 16 sati na snazi biti potpuna obustava saobraćaja. Na istoj dionici potpuna obustava saobraćaja bit će na snazi i sutra u periodu od 8 do 16 sati. Za to vrijeme učesnici u saobraćaju dužni su upoštovati postavljenu saobraćajnu signalizaciju. Iz preduzeća Novi Pazar Put moli vozače da koriste alternativni putni pravac Duga Poljana, Karajukića, Bunari, Raštaginja. Poštovani gledaoci, ovom informacijom završavamo vijesti. Hvala što ste bili s nama. Doviđenja.